I pored talasa tropskih vrućina sa temperaturama i do 40 stepeni Celzijusovih, koji je stvorio brojne probleme u vodosnabdevanju u mnogim gradovima u Srbiji i regionu, vodosnabdevanje u našem gradu je stabilno i uredno i nema pritužbi građana na isto. Rezultat toga su ozbiljna ulaganja grada Zrenjanina i javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Zrenjanin proteklih godina u sistem vodosnabdevanja na izvorištu, odakle se grad snabdeva vodom. Svake godine su vršena bušenja nekoliko novih i reparacija već postojećih bunara, kao i opremanje postojećih linija bunara, SCADA sistema za kontrolu i upravljanje na daljinu. I pored činjenice da su ovih dana zabeleženi istorijski maksimumi potrošnje vode u gradu, a upravo zbog pomenutih ulaganja, Vodovod i kanalizacija obezbeđuje dovoljne količine vode stabilnog pritiska za zadovoljenje racionalnih potreba sugrađana. Sistem vodosnabdevanja, iako je neprekidno u punom kapacitetu rada, je stabilan i vode ima dovoljno, ali zbog najave meteorologa da u narednim danima sledi talas još većih vrućina, apelujemo na sugrađane da vodu koriste racionalno kako bi se postojeće stanje vodosnabdevanja održalo i kako ne bi došlo do ugrožavanja rada sistema. Neracionalnu potrošnju vode, odnosno zalivanje travnjaka i baštica, polivanje trotoara i drugih betonskih površina, punjenje bazena i češće pranje motornih vozila treba izbegavati, a naročito u špicevima kada je potrošnja vode najveća, odnosno rano ujutru i u periodu između 18 i 22 sata. Zajedničkim snagama i odgovornim ponašanjem obezbedit ćemo da se postojeći sistem vodosnabdevanja održi i da svi sugrađani imaju dovoljne količine vode za svoje potrebe, navode u Vodovodu.